šareni marketinški zidovi srama, prazna obećanja su najbolja reklama. Najvjerojatnije će biti opet laži od dve dosadašnje strukture. Treba promijeniti nešto, pa bilo šta. Sve u ime naroda, čist profit i zarada. Na ovogodišnjim izborima Centralna izborna komisija je ovjerila ukupno 735 kandidatskih listi i 7748 kandidata. BH građani 12. oktobra biraju članove predsjedništva Bosne i Hercegovine iz tri konstitutivna naroda, zastupnike u državni parlament, zastupnike u entitetske i kantonalne parlamente. Na dan početka predizborne kampanje različito su očekivanja građana. Vrlo često ćemo čuti pretjerivanje u obećanjima, tako da mislim da se u tom smislu neće ništa promijeniti. U konačnici, nakon izbora, očekujete li možda promjene? Pa ne znam, ne smijem reći da ne postoji nada. Ne bih htjela da budem osoba koja se nečem boljem ne nada. To je samo ono ljudsko, a realno sumnjam da će biti. Obećanja uvijek ima, ali slabo se provode. Konačnosti, znači ne očekujete promjene? Boga mi ne očekujem. Puno, puno je bilo tih nepravilnosti, ovo je, ne očekujem promjene. Pa očekujem sve najbolje. Obećanja? Pa bit će bolje za penzionere, za... Znači očekujete promjene u oktobru? Jest. Očekujem da 50% ljudi neće izaći na izbore. Znači ne očekujete promjene ni u oktobru? Nikakve promjene. Iste prevare koje do sada, lopovluk na sceni, ništa više. Naprijed ovakvim radom sa ovakvom ekipom političara ne može se. 20 godina sve isti lopovi, šta od njih da očekujemo? Kaže Izetbegović, ona je lažov. Kaže, ako dođemo, zapošljavat ćemo mjesečno po 1000 radnika. Hoće ostaviti po 1000 radnika mjesečno bez posla, a ne za posla. To da je rekao, vjerovom, a ovako mu ne vjerujem, kad laže stalno. Nepovjerenje građana nije iznenađenje s obzirom da su tek 3% obećanja datih tokom predizborne kampanje prije 4 godine ispunile političke partije na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Onog trenutka kada su sjeli u fotelje, izabrani zvaničnici zaboravili su na obećanja data građanima. Njihov mandat obilježile su političke afere, protesti obespravljenih radnika, boračke populacije, pa preko JMBG protesta do februarskih demonstracija. Tačku na i stavile su poplave. Nisam mogao pomiriti sa sudbinom da ću izaći iz vojske, ali iziđe. I dadoše mi penziju, ne daju mi penziju. I došao ovdje da gladim, da se patim. Nije ja, nego svi mi. Niko neće napraviti situaciju boljom ako mi ne ustanemo. Njima ne pada na pamet. Njima ne pada na pamet da poprave išta jer njima je jako dobro i odgovara im savršeno ovakva situacija. Ja sam rekao, nije sme četni izgubili, hajte me sad ubijte vi ovdje, Boga, na parku. Evo, ne gubi ovdje. Ja neću izići, ni moja žena, ni moj sin, ni moje djeca, ni moji prijatelji, neću izići na izbore. Dakle, i bez analize svakom građaninu 4 godine kasnije jasno je da ne živi sigurnije niti bolje u državi za čovjeka. Treba sve u zatvor, robi ono novo što pravi u Lukavici, sve pozatvoriti. Ne znam za koga bi glasio. Evo, nakon oktobra, jel očekujete da će narod možda odlučiti se za promjene, da će neki drugi ljudi doći na vlast? Teško, zato što mafija vlada državom. Samo mafija, niko drugi. Isti će njihovi ti tajkuni poduprijeti. Oni će sad šute, miruju, ali će drugi od ozdo poduprijeti, sigurno. Ništa, isto koji do sada. Volio bi da SBB pobjedi, ali šta mogu, tu, na to ne mogu ucati, izuzev da glasam. Evo, kako biste opisali ovaj protekli četvrogodišnji mandat političara? Vrlo loše, mislim, ovo su političari koji, ovaj narod ne zaslužuje ovakve političare. Građani i ove izbore dočekuju u općoj letargiji i ravnodušnosti. Iako vjeruju da određene političke stranke mogu donijeti promjene, istovremeno su ubijeđeni da iza dugogodišnjih vlastodržaca stoji mašinerija spremna da ih i ove godine dovede do pobjede. Dakle, odluka je ipak u rukama građana. Promjene ili agonija?